3, ja kažem. 3 ti, Rađa! 3, stavi minuta, nema ovo šta bolj 5 minuta. 3, pa i ja, 3. 3 minuta. Koliko je? 2 minuta i 8 sekund. 3 minuta kad bude stopira. Pet minuta, nema ubludi konja. Nema dožine, sad 5 minuta. To je to što se tiče Sokola i Rubina, prva vožnja, vidjet ćemo sada vrijeme, isteklo 3 minuta, sad ćemo izmjeriti dužinu. Nikola Milekić sa Sokolom i Šarkom ide lagano na drugu vožnju. Hoćeš u Begrovoga, što koga?